محمد وسلم تسليما كثيرا. Danas dovimo za muslimane širom svijeta koji Bajram dočekuju u strahu, siromaštvu i nepravdi. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة. Budemo članovi naših dana. Jer svako negdje pripada. Još jedna napomena, vrlo je bitno. Mi znamo da smo pri kraju maja mjeseca, a na kraju maja mjeseca obilježavamo dan bijelih traka. Znamo svi što se desilo u Prijedoru u tom periodu 1992. وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. الله أكبر. أنا الذي جعل هذا اليوم السعيد وسيلة لاتحاد الإسلام. سلام donosimo na našeg voljenog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashaba i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Danas su muslimanska srca širom svijeta ispunjena posebnom radošću. Ovo su dani u kojima se okupljamo u džamijama, u svojim porodicama i zajednicama. Dani u kojima osjećamo ljepotu pripadnosti dini islamu i snagu zajedništva među vjernicima. Posebno danas dovimo za muslimane širom svijeta koji Bajram dočekuju u strahu, siromaštvu i nepravdi. Molimo Allaha da im podari sigurnost, olakšanje i izlaz iz njihovih teškoća. Allah razvija se. Barem i tebi. Dobro, znamo? Barem konsti.
Ej, dječaci, hajde, barem barek olsun. Hajde, zove ove momke. Kako se zoveš? Yeah. Kako? What's your name? Tariq. Tariq. I don't speak Bosnian. All right, you should. You will learn Bosnian, Yeah, yeah? I'm trying to learn. Okay. Boys, barem barek olsun. Kako se zoveš? What's your name? Amar, mašala, lijepo ime, mašala. Barem barek olsun. Evo i tebi također. What's your name? Caleb, all right. Are you gonna be supporting Bosnia in the World Cup? Yeah. Well done, boys. Well done. It's good to see you in the mosque, eh? Barek olsun. Allah razio sam barem barko svima bosancima, svima muslimanima. Amin, hajde, svako dobro. Selam aleikum, barem barek olsun. Baš ste mi vrijedni jutros. Elhamdulillah. Inšallah ta'ala. Jedna već vri. Yes. Mora malo da ki. Nema. Gdje ide Bošnjak, ide i bosanska kahva za njih, jel da? Tako je, tako je. Jest. Ne damo mi svoju tradiciju. Taman, svaka čast. Baš je lijepo ovo vidjeti, a posebno ovaj miris kafe, gledaj. Je, mašala. Alhamdulillah. Nigdje ovo nema. Nigdje. Samo kod nas u Nigdje. Hrvatskoj, u Bosni. Nigdje. Ovo je mala Bosna ovdje. Stavimo malo sa kamerom. Taman. Neko baš voli tako. Je. Ja mislim svi Bosanci u ovom. Alhamdulillah. Allah vas nagradio. Hvala vam. Okay. If you give me, how many you got? Pink ones. 1, 2, 3. You got 4. Look, I'll give you 20. You give me 3 back of these ones, so I can give your friends as well. 5. Yeah. Then you give me 3. 3 pink ones. Yeah? 1, 2, 3. That's it. Thank you very much. Barem barek olsun. A evo tebi ovaj crveni. Evo tebi crveni. Evo onda. Naša budućnost, jel? Hajde, inšallah. Hajde. Na neko mora da ostane. 100%, ja. Prvi komšija tamo. Barek olsun hađija moj. Kako zdrave, dobro. Tako dobro, tebi porodci, ako može. Hvala. Inšallah ta'ala. Selam aleikum, barek olsun, ajdile. Šta ima, kako si? Draga me te vidim. Selam aleikum, barek olsun, Edo, kako si? Šta ima, kako zdravlje? Barek olsun. Barek olsun. رجوتك عفوا